Šta je štednja, znaju i đaci prvog razreda. Štednja je kad neki čovjek ostavi onaj novac u banci, onda ga štedi. Čuvati pare u sefu. Štednja je kad štediš nakiti pare. Kad čuvamo pare u sefu. U ovom trenutku u sefovima banaka crnogorski građani i privreda štede približno 1.250.000.000 eura, 1% manje nego godinu ranije. Građani se na štednju odlučuju iz nekoliko razloga. Prvi razlog je sigurnost i bezbjednost tog novca. Mnogo je sigurnije držati novac u bankama. Drugi razlog je što će im taj novac ipak donijeti neki dobar prinos u obliku kamate. Treći razlog je ovaj investicioni. Da li oni imaju znanja i da li su spremni da ulaze u rizik investicija. Mnogi nisu i zbog toga oni ulažu u banke. Tako se, pored oročenih, na računima banaka nalaze i neoročeni depoziti. Oni iznose gotovo 1.050.000.000, čak 12% više nego lani. S druge strane, prema zvaničnim statistikama primanja i mjesečnih troškova, štednja je gotovo nemoguća. Ovakvim uslovima se prilagođavaju i banke. Stoga bi trebalo da steknemo naviku od malih nogu, da naučimo da štedimo i da to djeci, da kažem, usadimo, kao što to rade u razvijenim zemljama. Nije nam bitan iznos i cifra koju ćemo da uštedimo, već da imamo svijest o tome šta znači štednja za nas. A to se uči od malih nogu. Da bi neko ne bi ih ukrao. Ili dosta ljudi koristi pare za hranu i za potrebu što nekome treba. Važno je da štedimo zato što možemo poslije da kupimo nešto. Štednja nije važna samo sa ličnog aspekta, već i za financijski sistem ona predstavlja njegov krvotok. U ovom momentu građani dosta vjeruju bankama, ulažu u banke kroz svoju štednju, kroz svoje štedne uloge. Banke u tom finansijskom sistemu služe kao posrednici, taj višak novca, višak sredstava nađe tražnju na drugoj strani. A to potvrđuje i činjenica da i pored respektabilne štednje, koliko imamo depozita oročenih i neoročenih, toliko smo i pozajmili novca kroz kredite. Građani i privreda duguju 2.290.000.000 eura, što je čak 100.000.000 manje nego godinu ranije.